Posle tromesečne pauze za dane predstojećeg vikenda startovaće prolećni deo prvenstva u Superligi Srbije za fudbalerke. Pripremni period je jedna složena stvar, jedan proces koji ne sme se prekida, koji se iz nedelje u nedelju nadograđuje i kad zaustavite taj proces i kada jedan deo igrača se ode pa se vrati, onda dolazimo do disbalansa u ekipi, jedni su otišli napred, jedni su ostali tamo gde su bili, jako je teško sve to sinhronizovati, napraviti taj balans i ove godine su imali isto također problema oko svega toga. Devojke nisu odradile sve ono što je bilo predviđeno. Odigrali smo samo dve utakmice, što inače smatram da dosta onako, da kažem, limitirajuće i malo za takmičarske okvire koje nam dolaze, jer sad ulazimo u najbitniji deo prvenstva. U premijernom kolu prolećnog dela domaćeg elitnog šampionata fudbalerke Spartak ugostiće šestoplasirani tim Novosadske Vojvodine, a taj meč odigraće se u subotu 26. februara na gradskom stadionu sa početkom u 13. časova. Vojvodina je ekipa koja je dosta mlada, onako poletna, ekipa koja je trenutno u donjem delu tabela, ali ekipa koja je pokazala da možda iznenadi svakoga ako imaju dan i ako slože neke kockice, tako da sigurno da ne smemo da podcenjujemo nikoga. Na otvaranju takmičenja u ovogodišnjem play-outu Superlige Srbije rukometaše Spartaka dočekuju Beogradski Obilić. Taj meč odigraće se u subotu 26. februara u hali sportova sa početkom 18. časova, a ulaz će biti besplatan za sve posetioce. Obilić moramo da pobedimo s obzirom da oni nisu se snašli u prvom delu. Ne stvara to nama nikakav pritisak, radimo po sistemu koji nam je trener rekao da radimo i samo da ispoštujemo sve što se kaže i mislim da neće biti problema u osvajanju ta dva poena. U predstojećem duelu protiv Obilića, vatreno krštenje u dresu rukometnog kluba Spartak imaće nekolicina novih igrača, a među njima i 20-godišnji srednji bek Jakša Vještica, koji u Suboticu stiže iz ekipe Morave iz Velike Plane. Nadam se da će hala sportova biti puna, naravno kada su tu navijači, atmosfera je dosta bolja i to nama daje samo vetar u leđa, samo pouzdanje neko. Oni su nam sedmi igrač na terenu, jel te, u napadu. To nam predstavlja sedmi igrač i pomoći će nam dosta. Na završnoj klizačkoj manifestaciji za sezonu 2021-2022. godine pod nazivom Aladin, koja će se održati na gradskom klizalištu u subotu 26. februara sa početkom 18 časova i 30 minuta, u organizaciji Gradskog saveza Sport za sve nastupit će svi članovi programa klizanje, rekreativno vežbanje na ledu i tom prilikom će kroz raznovrsne koreografije prikazati svoja klizačka umeća, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Stonoteniska sala pored hale sportova u nedelju 27. februara bit će mesto odigravanja meča petog kola play-outa Superlige Srbije za plasman od 7. do 12. mesta između stonotenisera Spartaka i Medijane iz Niša, a početak susreta zakazan je za 17. časova. Derbi meč devetog kola Futsa Lige Vojvodine Grupa Sever između drugoplasiranog Spartaka i vodećeg tima Letećih Holanđana iz Vrbasa odigraće se u nedelju 27. februara u hali sportova sa početkom u 19 časova, dok će dan kasnije subotički full fill biti gost Kulskog Hajduka.